oslovnem plodu trve tvojej. Sveta Mária, Matka Božia, moliť za nás hriešnike, teraz aj na čase smrti našej. Amen. Zdrava Mária, milosti plná, Gospodin s tobou, blagoslovená ty medzi ženami i blagoslovnem plodu trve tvojej. Sveta Mária, Matka Božia, moliť za nás hriešnike, teraz aj na čase smrti našej. Amen. Zdrava Mária, milosti plná, Gospodin s tobou, blagoslovená ty medzi ženami i blagoslovnem plodu trve tvojej. Obnavlja nam božanski život. Molimo te da svako slavljenje od tajstva učvrsti jamstvo naših spasenja po Kristu gospodinu našem. Nakon završnog blagoslova nastavljamo s molitvenim programom. Molimo vjerovanje sedam učenaša, blagoslovit ćemo vaše nadložne predmete te ostati u klanjanju Isusu u presvetom oltarsku sakramentu. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i čuvao se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Vjerujem u Boga Otca sve mogućega.